Milanski edikt je opšte ljudska i opšte civilizacijska tekovina, aktuelna u svakom vremenu, pa i ovom našem. Koliko ćemo mi prineti plodova i ostaviti svojim potomcima zavisi od nas. Koliko smo spremni da poput svetog Konstantina Velikog i njegove majke svete carice Jelene lično doživimo neponovljivu i jedinstvenu ličnost Gospoda Isusa Hrista i da se u njemu ogledamo i da kao plod tog čudesnog i tajanstvenog susreta ostvarimo apostolsku misiju crkve u svetu. Zato je svečano obeležavanje ovog jubileja podstrek da još istrajnije svedočimo Gospoda Hrista, da bi i drugi, videvši naša dobra dela, proslavili Oca našega koji je na nebesima.